U okviru obeležavanja 9. januara, dana rođenja kompozitora Stevana Stojanovića Mokranjca, Dom kulture je drugu godinu za redom, a posle više decenija, rezanjem slavskog kolača proslavio i Svetog Stefana, kao slavu ustanove kulture koja nosi ime slavnog Negotinca. Radosni smo što ovih dana pozdravljamo jedni druge ovim hrišćanskim pozdravom, a posebno smo radosni što evo i ove godine dočekujemo krsnu slavu ove naše ustanove, koja ovde postoji radi naroda, a sa kojom i mi iz crkve vrlo lepo sarađujemo, kao i sa našom opštinom i sa svim institucijama grada. Negotinci već blizu 5 decenija organizovanjem renomiranog festivala ozbiljne muzike, jedinstvenog u našoj zemlji, odaju priznanje i počasti svom slavnom sugrađaninu, koji je bio ne samo kompozitor, već i dirigent, organizator i pedagog, zaslužan za postavljanje temelja savremene muzičke pedagogije. Negotin se ponosi i ponosit će se svojim velikanima. I za sve Negotince velika je privilegija što nas širom naše zemlje i u svetu prepoznaju po muzičkom stvaralaštvu Mokranjca. Zato mi takvu veličinu ne smemo nikako i nikada da zaboravimo. U okviru programa proslave 9. januara na spomenik Stevanu Mokranjcu bukete cveća položile su delegacije škola i ustanova koje nose ime slavnog Negotinca i predstavnici lokalne samouprave. U nastavku večeri promovisan je i 15. broj časopisa za kulturu Mokranjac. U muzičkom delu programa nastupili su nastavnici muzičke škole Stevan Mokranjac iz Negotina. Oslanjajući se na stvaraoce iz svoje lokalne sredine, Mokranjčev rodni grad je pokazao punu zrelost i odgovornost prema važnim datumima koje obeležava ove i iduće godine, 2014. 100-godišnjicu smrti slavnog kompozitora, a 2015. i 50 godina festivala Mokranjčevi dani.